Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Kako lokalna vlast može državu koštati glave? Evo vam opet taj najdrastičniji primjer, još jednom Gikil, ekskluzivni dokumenti, dokazi o posljedima vlade Tuzlanskog kantona. No, ovo nije samo do politike, ovdje su prste umiješali i sud i tužilaštvo u kantonu. U kojoj mjeri, koliko, za koga, po čijoj naredbi utvrdit će i međunarodni sudovi tu arbitražom. Podsjećamo u čemu je drama. Pramod Mital je pokrenuo arbitražu protiv države Bosne i Hercegovine jer nije zaštitila stranog državljanina i njegove investicije, a morala je, i to prema međunarodnom sporazumu naše zemlje i Indije. Bosna i Hercegovina zbog te hobotnice SDA u TK mogla platiti ceh od nekoliko milijardi dolara. Nastavljamo priču o velikoj koruptivnoj, kriminalnoj i političkoj aferi koja se krije iza gustog dima kompanije Gikil, a zbog koje bi mogla ispaštati cijela država Bosna i Hercegovina. Nakon što je objavljeno da Pramod Mital pokreće arbitražni spor protiv Bosne i Hercegovine, koji bi našu zemlju mogao koštati stotine miliona ili čak nekoliko milijardi dolara, saznali smo nove šokantne detalje. U ovom prilogu detaljno govorimo o tome kako je politika pokušala i na kraju i uspjela da nezakonito preuzme Gikil, čime je Mital praktično protjeran iz kompanije u kojoj je većinski vlasnik i u koju je za pokretanje proizvodnje uložio ogromna sredstva. Kao što smo i objavili, svi problemi za porodicu Mital počeli su 2014. kada je Gikilu stigao na naplatu ogroman dug kompanije Stemkor, od koje je Gikil nabavljao ugalj za proizvodnju. S obzirom na to da je Mital i njegova kompanija GSHL vlasnik 51% Gikila, a vlada Tuzlanskog kantona preko KHK vlasnik 49%, GSHL je tražio da se dug po tom procentu i otplati, što je propisano i potpisanim ugovorom o osnivanju Gikila između ove dvije kompanije. Međutim, vladi Tuzlanskog kantona, kojom tada, kao i sada, rukovodi SDA, to se nije svidjelo. Umjesto da otplate dug, oni kreću u redefiniranje upravljačke strukture, preciznije u izbacivanje GSHL-a iz Gikila. Iako je za odlučivanje u Gikilu bila potrebna dvotrećinska podrška članova odbora, dakle u odlučivanju su morali učestvovati i predstavnici KHK i GSHL-a, KHK 7. marta 2016. održava nelegalnu skupštinu na kojoj imenuje nove članove uprave bliske tadašnjoj vlasti u TK. Na mjesto predsjednika nadzornog odbora, što je do tada bio Mital, imenuje se Sulejman Brkić, kadar SDA. Osim Brkića, u upravljačku strukturu Gikila nezakonito se imenuje još 6 osoba bliskih kantonalnoj vlasti, i to Senada Fajić, Elvis Garagić, Almin Suljić, Dževat Kasumović, Jasmin Ovčina i Fuad Čergić. GSHL pokušava da se zaštiti, žali se nadležnim pravosudnim organima i općinski sud u Tuzli održanu skupštinu proglašava nelegalnom i nezakonitom, a odluku vlade i kompanije KHK poništava. Ipak Tuzlanska vlada ne odustaje u promjeni upravljačke strukture i KHK tuži GSHL. Međutim, sud se proglasi nenadležnim jer u ugovoru koji su KHK i GSHL potpisali prilikom formiranja Gikila u članu 64 jasno se navodi da će se svi sporovi rješavati arbitražom. Ugovorne strane su saglasne na prijateljski način riješiti sve sporove koji mogu nastati iz ovog ugovora. Ako to nije moguće, ugovara se arbitraža kojom svaki nominira jednog predstavnika koji će nominovati predsjednika uz zajedničku saglasnost.
Ako ne uspiju, predsjednik se nominuje od strane Komore komercijalne arbitraže u Beču, čija odluka je konačna i izvršna. Postupak arbitraže primjenjuje pravila UNCITRAL. Odluka suda da se svi sporovi rješavaju kroz arbitražni, a ne krivični postupak, postaje pravosnažna 2018. U međuvremenu Pramod Mittal 2015. pokreće arbitražu. Međutim, ta ročišta se plaćaju, a vlada TK ni to nije željela. Umjesto toga smislili su podmukli plan kako da se riješe arbitražnog postupka i cijeli proces vrate na domaće sudove, na koje lako mogu vršiti pritisak uz pomoć korupcije i političkih ucjena. U tome su i uspjeli. Zbog neplaćanja taksi, arbitražni postupak je prekinut. Da je postojao dugoročan plan, otkrio je i tadašnji SDA-ov premijer kantona Jakub Suljkanović. Naši će sudovi sad dokazivati ono za šta bismo tamo davali pare. Naš sud će to sad dokazivati u našem postupku, što bismo davali 500.000 maraka i nismo sigurni da će ti arbitražni suci stranci biti na našoj strani, jer će ih on kupiti. Ova izjava potvrđuje da je vlast svjesno kršila ugovor potpisan sa Mittalom i da su znali da nasilno preuzimanje Gikila neće proći na stranom sudu koji radi po zakonu i pravilima. No vratimo se na Sulejmana Brkića. SDA kadar koji je nasilno preuzeo funkciju predsjednika nadzornog odbora Gikila. 2019. nova vlada nagrađuje Brkića i on biva imenovan za kantonalnog ministra unutrašnjih poslova. Samo 3 dana nakon imenovanja Brkić hapsi Pramoda Mittala i određuju mu se mjere zabrane da poduzima bilo kakve aktivnosti vezano za Gikil. Da je to urađeno sa ciljem nasilnog i nezakonitog preuzimanja Gikila od strane kantonalne vlasti, može se zaključiti i iz izjave tužioca Serhatlića. Iz prethodnih tačaka naredbe o sprovođenju istrage od 14. oktobra 2019. godine je vidljivo da je plan Pramod Mittala bio da se u parničnom postupku izdejstvuje sudsko poravnanje, kojim bi se isti od Gikila naplatio za iznos od 12.900.000 američkih dolara, iako na to nije imao nikakvo pravo. Međutim, izdavanjem mjera zabrane od strane kantonalnog suda Tuzla, realizacija tog plana je dovedena u pitanje, te je bilo neophodno preduzeti druge mjere u cilju povrata kontrole nad poslovnim i drugim procesima Gikila. Posebno problematičan dio izjave Ćazima Serhatlića, tadašnjeg tužioca tužilaštva TK, koju je očigledno dao prema političkim upustvima i u kojoj je naglasio da treba preuzeti potpunu kontrolu nad poslovnim i drugim procesima Gikila. Takve radnje bile su nelegalne, protuzakonite i protupravne. Tužilac Serhatlić je to morao znati. Tada vlada TK pokreće niz aktivnosti da putem svojih tadašnjih članova u upravi ponovo isključi GSHL iz kompanije Gikil. Plan iz 2016. konačno je ostvaren 2020. upisom nelegalne uprave, na šta je uložena žalba, za koju sud u Tuzli nikada nije donio odluku. Osobe imenovane u upravu Gikila 2016. na sjednici koju je sud proglasio nelegalnom, ponovo su imenovane 2020. i njih je sud u Tuzli registrovao, iako je sjednica održana bez prisustva većinskog vlasnika GSHL-a, odnosno Pramoda Mittala i njegovih ljudi. Uprava Gikila registrovana 2020. godine bila je u sljedećem sastavu. Dževat Kasumović, koji je 2016. imenovan na mjesto zamjenika vršioca dužnosti generalnog direktora, sada je imenovan na mjesto generalnog direktora. Almin Suljić, koji je 2016. imenovan na poziciju vršioca dužnosti generalnog direktora, sada je imenovan na poziciju izvršnog direktora za proizvodnju. Jasmin Ovčina, koji je 2016. godine imenovan na poziciju vršioca dužnosti izvršnog direktora SCM-a, ponovo je izabran na tu poziciju. Umjesto Fuada Čergića, koji je bio imenovan na poziciju vršioca dužnosti izvršnog direktora za financijske poslove, koji je u međuvremenu dao otkaz u Gikilu, imenovan je Osman Abadžić. Interesantno je istaći da su Kasumović, Suljić i Ovčina nakon neuspjelog plana iz 2016. svi napustili Gikil i radili kod Gikilovih strateških partnera kao što je X-Call iz Njemačke, gdje je zaposlenje našao Kasumović, i Erdal, odnosno PPD, gdje je zaposlenje našao Jasmin Ovčina.
Gikil i danas radi sa ovim strateškim partnerima, a vlasnik PPD danas putem svoje offshore kompanije Coastline Commodities, osnovane na Malti, pokušava doći do upravljanja u Gikilu kroz otkup potraživanja u KHK u stečaju u ukupnom iznosu od oko 10 miliona konvertibilnih maraka, čime bi preuzeo poziciju većinskog udjeličara u KHK i upravljao njegovom imovinom u vrijednosti od 74 miliona konvertibilnih maraka koji imaju registrovano u udjelu u Gikilu. Za predsjednika nadzornog odbora Gikila, umjesto Sulejmana Brkića, koji je dobio ministarsku poziciju u vladi TK, imenovan je Abdel Đozić, član izvršnog odbora SDA Lukavac. Još jedan član nadzornog odbora Gikila, Abdullah Zukić, koji je tada bio savjetnik premijera Tuzlanskog kantona, također je član SDA Živinice. Na mjesto sekretara kompanije imenovan je Emir Junuzović, inače član izvršnog odbora SDA Lukavac. Kao što je javnosti poznato, krajem 2021. Općinski sud u Živinicama potvrdio je optužnicu protiv Abdullaha Zukića, koji je optužen zbog krivičnog djela primanje dara ili drugih oblika koristi radi trgovine utjecajem. Krajem 2022. Općinski sud Tuzla u prvostepenom postupku osudio je na 2 godine zatvora Sulejmana Brkića zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja te krivičnog djela primanje nagrade ili drugog oblika koristi. Pored toga dobio je i sigurnosnu mjeru zabrane vršenja dužnosti ministra na nivou federacije u trajanju od 5 godina od dana pravosnažnosti presude. U sudskom registru kao većinski vlasnik Gikila sa 51% i dan danas se vodi GSHL, odnosno porodica Mittal. Sve ovo je dokaz da je, zahvaljujući sprezi politike i sudova, iz naše zemlje nelegalno i nezakonito protjeran strani investitor, čime je Bosna i Hercegovina direktno prekršila BIT sporazum potpisan sa Indijom, a koji garantuje zaštitu stranih investitora iz ove zemlje. Zbog svih dilova, talova, dogovora, muljaža, koruptivnih i sumnjivih radnji, Pramod Mittal pravdu traži u arbitražnom postupku koji će našu zemlju koštati stotine miliona ili čak nekoliko milijardi dolara. Posebnu ulogu u ovoj političkoj manipulaciji SDA vlasti u Tuzlanskom kantonu odigrali su advokati koji su pomogli u prevari i izbacivanju Mittala iz Gikila. O tome ćemo govoriti u nekom od narednih istraživačkih priloga. Nastavit će se.